doslovce ne postoji ni jedan predmet na koji sam naišao da je bio vođen prema pravilima struke. Znači, bivši gradonačelnik se većinom bavio nekakvim PR-om, a ja sam operativni menadžer koji pokušava ustrojiti taj grad i gradske službe da rade onako kako sam ja bio naviknut da se radi u tvrtkama sa privatnim kapitalom. To je postupak koji ide jako teško, zato jer gradska uprava se ne želi prilagoditi vama, nego ona pokušava vas preodgojiti i prilagoditi sebi. Tako da tu imamo jednu diskrepanciju, ali radimo na tome i već sada se vide određeni rezultati, ali mislim da svako malo dolaze nekakve prijave, ovakve inspekcije, kaznene i sve, i onda ja ne želim uopće kopati po prošlosti, ali mi moramo predati određenim službama nekakve dokumente, zato jer neko prijavljuje određene stvari i onda zapravo ispada da doista nijedan predmet u prošlosti nije rađen po pravilima struke. Ni jedan do sada kojega sam zatekao.